Danas je Ivanjdan. Danas pustinjak ide, ispred koga? Na 6 mjeseci ranije ulazi u ovaj svet. Ko? Pustinjak Jovan Krstitelj. U vreme Iroda, cara judejskog, beše neki sveštenik od reda Avijinog po imenu Zaharija i žena njegova od plemena Aronovog po imenu Jelisaveta. A behu oboje pravedni pred Bogom i življahu u svemu po zapovestima i uredbama Gospodnjim bez mane. I ne imahu dece, jer Jelisaveta beše nerotkinja i behu oboje već stari. I dogodi se kad on služaše po svom redu pred Bogom, da po običaju sveštenstva dođe na njega da iziđe u crkvu Gospodnju da kadi. I sve mnoštvo naroda beše napolju i moljaše se Bogu u vreme kađenja. A njemu se pokaza anđeo Gospodnji koji stajaše s desne strane oltara kadionog. I kad ga vide, Zaharija uplaši se i strah napade na njega. A anđeo reče mu: ne boj se, Zaharija, jer je uslišena tvoja molitva i žena tvoja Jelisaveta rodit će ti sina i nadeni mu ime Jovan. I bit će tebi radost i veselje i mnogi će se obradovati njegovom rođenju. Jer će biti veliki pred Bogom i neće piti vino ni siker i napunit će se Duha Svetog još u utrobi matere svoje i mnogi će sinove Izraeljeve obratiti ka Gospodu Bogu njihovom. I on će napred doći pred njim u duhu i sili Ilijinoj da obrati srca otaca k deci i nevernike k mudrosti pravednika i da pripravi Gospodu narod gotov. I reče Zarija anđelu: po čemu ću ja to poznati, jer sam star i žena je moja vremenita? I odgovarajući anđeo reče mu: ja sam Gavrilo što stojim pred Bogom i poslan sam da govorim s tobom i da ti javim ovu radost. I evo, onemećeš i nećeš moći govoriti do onog dana dok se to ne zbude, jer nisi verovao mojim rečima koje će se zbiti u svoje vreme. I narod čekaše Zahariju i čuđahu se što se zabavi u crkvi. A izišavši ne mogaše da im govori i razumeše da mu se nešto utvorilo u crkvi i on namigivaše im i ostane im. I kad se navršiše dani njegove službe, otide kući svojoj. A Jelisaveti dođe vreme da rodi i rodi sina. I čuše njeni susedi i rodbina da je Gospod pokazao veliku milost svoju na njoj i radovahu se s njom. I u 8. dan dođoše da obražu dete i hteše da mu nadenu ime oca njegovog Zaharija. I odgovarajući mati njegova reče: ne, nego da bude Jovan. I rekoše joj: nikoga nema u rodbini tvojoj da mu je takvo ime. I namigivahu ocu njegovom kako bi on hteo da mu nadenu ime. I zaiskavši daščicu napisa govoreći: Jovan mu je ime. I začudiše se svi. I odmah mu se otvoriše usta i jezik njegov i govoraše hvaleći Boga. I uđe strah u sve susede njihove i po svoj gornjoj Judeji razglasi se sav ovaj događaj. I svi koji čuše, metnuše u srce svoje govoreći: šta će biti iz ovog deteta? I ruka Gospodnja beše sa njim. A dete rastijaše i jačaše duhom i beše u pustinji dotle dok se ne pokaza Izraelju. Danas je Ivanjdan. Danas pustinjak ide, ispred koga? Na 6 mjeseci ranije ulazi u ovaj svet. Ko? Pustinjak Jovan Krstitelj. Za hleb znao nije, jeo je travu, divlji med celog života. Za krov nad glavom znao nije, živeo je u pustinji, nebo pokrivač, zemlja postelja, suvi vreli pesak. Haljina samo koža od kamile, a on sav vezan za nebo, anđeo na zemlji, zaista anđeo na zemlji. Eto svetog preteče koga crkva proslavlja danas, njegovo sveto rođenje. Eto njega koji ide ispred Gospoda Hrista i krči mu put. On je radi nas danas gotov da ide ispred nas i da nas vodi Gospodu Hristu. Ali mi smo dužni da njegovo evanđelje sprovedemo u život. Pokajte se, jer se približilo Carstvo nebesko.